Pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je danas da je mala Danka Ilić ubijena i da su dva lica koja su priznala da su ovo delo učinila uhapšena. Potraga za dvogodišnjom devojčicom trajala je 10 dana, a njenim nestankom u Srbiji je prvi put pokrenut sistem pronađime. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova nakon 10-dnevne opsežne akcije detaljnih provera svih tragova i informacija uhapsili su S.J. 74. godište i D.D. također 74. godište, obojica iz Bora, zbog sumnje da su ubili dvogodišnju devojčicu Danku Ilić. Dvojica osumnjičenih u potpunosti su priznali izvršenje ovog zločina, a u toku je pretraga terena u potrazi za telom. Identifikovana su tela dvojice srpskih planinara koje je slovenačka policija pronašla na Triglavu. Reč je o iskusnim alpinistima Milošu Ristiću, starom 33 godine iz Lebana, i Žarku Čiči, starom 42 godine iz Novih Banovaca, koji su u subotu krenuli na planinarenje, javlja RTS. Prema navodima slovenačke agencije STA, Ristić i Čiča su u subotu ujutru krenuli na planinarenje, ali su na visini od 1600 metara pali i poginuli na licu mesta. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je povodom današnjeg nastavka razgovora Beograda i Prištine u Briselu da je srpska strana dobro pripremljena za dijalog, ali da ne možemo da očekujemo bilo šta drugo. Nemamo ništa lično da zamerimo ljudima koji vode dijalog, ali sve to u Briselu pretvorilo se u stavljanje mašnice na kriminalne akte Albina Kurtija, a da je na kraju potrebno da se legalizuje, da se dobije srpska saglasnost za njegova nedela. Mi u tome ni na koji način nećemo da učestvujemo, rekao je Vučić na sednici vlade Srbije. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je danas, posle nove runde dijaloga Beograda i Prištine u Briselu, da su stavovi dve strane i dalje udaljeni i ocenio da problem dinara i mnogi drugi problemi na Kosovu i Metohiji ne bi postojali da je formirana zajednica srpskih opština. Za razliku od Beograda koji ide u susret ka traženju kompromisnog rešenja, jer kompromis nije loša reč, nažalost to je zabranjena reč kada je reč o Prištini. Vidjet ćemo kako će se nadalje odvijati. Mi ćemo učiniti sve što je potrebno sa naše strane da sačuvamo mir, da pronađemo rešenje, ali da ne ugrozimo interese srpskog naroda i države Srbije na Kosovu i Metohiji, rekao je Petković u izjavi novinarima posle sastanka u Briselu. Predsjednica Narodne skupštine Ana Brnabić izjavila je danas da se nada da će opozicija ipak izaći na izbore za Skupštinu grada Beograda zakazane za 2. jun ove godine, ističući da ukoliko to ne urade, to je onda njihova politička odluka i ona treba da se poštuje. Ona je rekla da su njena vrata za dijalog uvek otvorena i naglasila da neredi neće biti dopušteni ne samo u Beogradu, već ni u bilo kojoj drugoj lokalnoj samoupravi. Pokrajinski fond za razvoj poljoprivrede objavio je spisak 12 aktualnih konkursa za poljoprivrednike za kreditnu podršku sa kamatnom stopom od 1% na godišnjem nivou, a za koje mogu aplicirati u periodu od 30. marta do 31. oktobra. Krediti su namenski, odnose se na finansiranje investicija, pa tako variraju i uslovi, ali i maksimalni i minimalni iznos za koji mogu aplicirati. Pravo konkurisanja imaju registrovana poljoprivredna gazdinstva na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine u aktivnom statusu, zatim fizička lica sa prebivalištem u jedinicama lokalne samouprave sa teritorije AP Vojvodine, kao i pravna lica sa sedištem neorganizacione jedinice u jedinici lokalne samouprave na teritoriji Vojvodine. Prijave na konkurse podnose se zaključno sa 31. oktobrom ove godine.
Na putu do nule ne turiraj, maturiraj naziv je ovogodišnje kampanje Agencije za bezbednost saobraćaja Republike Srbije. Pred sezonu matura njihova je dužnost i zadatak da apeluju na mlade da te noći ne budu vozači, jer imaju primjer grupe kragujevačkih maturanata koji su pre nekoliko godina poginuli vraćajući se sa proslave. Predavanju su prisustvovali maturanti sve tri srednje škole u Staroj Pazovi. U Srbiji u saobraćaju svake godine život izgubi oko 100 mladih ljudi, tačnije u proseku skoro svakog vikenda pogine dvoje. Samo prošle godine poginulo je 89 mladih. Bojana Gladović iz Rume, nekadašnji kapiten košarkaškog kluba i medicinska sestra, a danas u invalidskim kolicima, ispričala je svoju priču i poslala snažnu poruku. U narednim danima Agencija za bezbednost saobraćaja Srbije održat će tribine širom zemlje u svim lokalnim samoupravama koje su uzele učešće u kampanji. Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Stare Pazove u subotu 6. aprila organizuje koncert pod nazivom U kolu sa prijateljima, na kome će nastupiti i članovi Omladinskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava iz Nove Pazove. Milica Tošić, umetnički rukovodilac Radičevića, i Marko Kamđijaš ispred Novopazovačkog društva došli su na ideju da zajedničkim snagama publici prirede događaj za pamćenje. Publika će imati priliku da u nepunih 2 sata koncerta uživa u igrama iz Srema, Timoka, Kobišnice i Šopskim igrama koje su prvi ansambli oba društva pripremili. Koncert počinje u 18 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, a cena ulaznice je 500 dinara. Za petak, 5. april, dakle sutra, planirano je isključenje struje u Novoj Pazovi i to u periodu od 8.30 do 13 časova, kada će bez struje ostati potrošači u ulici Cara Dušana od broja 16 do broja 72, dakle parna strana. Sutra pretežno sunčano i malo toplije, vetar slab i umeren, a temperatura u Staroj Pazovi i okolini od 9 do 24 stepena. Toliko u vestima, hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.